Evo, drage braći i sestre, nalazimo se u posljednjoj nedelji Vaskršnjeg posta, koja se inače zove Strasna sedmica na crkvenom slovenskom, a u prevodu na srpski jezik se zove Stradalna nedelja. U ovoj posljednjoj nedelji saosećamo se sa Gospodom našim Isusom Hristom, saosećamo se sa njegovim stradanjem za nas. Dakle, današnji dan, Veliki četvrtak, obeležava dan kada je on ustanovio tajnu večeru. A na toj tajnoj večeri, kao što nam je poznato, ustanovio je svetu tajnu pričešća, preko koje smo i mi saučesnici njegovog stradanja, a preko njegovog stradanja učestvujemo i u vaskrsenju. Ova nedelja, dakle, kao što sam rekao, je stradalna nedelja, a isto tako čini mi se stradalna za ceo svet u današnjem trenutku. Kao što je svima vama poznata trenutna situacija, i crkva preživljava izvesnu novonastalu situaciju, pa shodno tome mi smo prinuđeni da se tako i ponašamo. Crkvena opština Bogatice povinovala odlukama viših crkvenih vlasti i svetovnih, pa smo tako mnoge službe prebacili u dogledno vreme kada narod može da dođe, kao što je i ova današnja čitanje 12. evanđelja, koja počinje za nekoliko trenutaka. Sutrašnji raspored bogosluženja je u 8 časova čarskih časovi, u 12 časova iznošenje plaštanice, a u 14 časova opelo Hristovo. U subotu i u nedelju će dakle biti redovne liturgije, ali, nažalost, bez prisustva vernika. Ovim putem, ispred našeg bratstva hrama, pozivam sve vernike da uzmu sutra učešće, dakle, na Veliki petak. Ko može, neka dođe na te službe koje sam spomenuo, ako ne može, neka dolazi u toku dana, neka prilazi sa strahopoštovanjem i neka celiva plaštanicu. Mi ćemo, kao i do sada, moliti se Bogu da sav narod koji nam je poveren ovde u ovoj opštini, bit ćemo u mislima, duhovno ćemo biti, dragi braći i sestre, sa vama, molite se i vi sa nama kod vaših kuća. Hristos Vaskrse!